U vremenu u kojem se nalazimo danas, uz puno teškoća sa kojima se suočavamo, tu je Ramazan da ublaži svaku poteškoću. Ogromna želja za radosnim iftarskim vremenom odiše u svim postačima. Spremaju se jela koja svojim zanosnim mirisom okrepljuju cijelu kuću. Siromaštvo koje zauzima sve više prostora u životima ljudi ipak se pobjeđuje strpljenjem, smirajem i nadom u bolje sutra. Sprema se ono što se ima, koliko financijski džep pruža mogućnosti. O tome smo razgovarali i sa našim sugrađanima. Mi spremamo za sufur mantije većinom, pite, to. Znači još uvijek važeno pravilo 30 dana Ramazana, 30 pita? Da, da. Pa spremaju se pite, obično većinom pita se sprema. Još neko jela je ili biste izdvojili? Pa sprema se pasulj, kuhano da bi imalo za iftar, kuhano, onda birijan, sutljaš. Nemaju za Ramazan? Ko šta ima? Ko šta ima to? Ne mogu ja sad da nabrajam te mantije, te pečenje, te ovo, te ono. Ko šta ima spremi da jede, nema. Bidi zadovoljen ono što ti imaš, a ono što ima drugi, ne može da bideš zadovoljen ništa i ni zavidan. Da kaže, ona ima, ja nemam. To je Allah odredio nama nafaku i zdravlje i sve, samo kako Allah hoće. Pa običajno sve, taj uvijek. Pa to su mantije, pite, pirjani, mesa, paprika i to. Pa čufte, sarma, normalno supa. Pita mantije. Pita mantije za sufur i tako. Ramazan kao mjesec Allahove milosti i oprosta sa sobom donosi ogroman broj blagodati, koje od strane vjernika ne smiju ostati neiskorištene. Uzvišeni Allah je muslimane počastio ovim blagoslovljenim mjesecom, propisavši nam u njemu post, te učinivši svaki njegov dan prilikom za mnogostruka dobra djela koja voli i za koja naš gospodar posebno nagrađuje. Ashabi Allahova poslanika su oduljivali sa sehurom, a žurili bi sa iftarom. Da i u ustajanju na sehur ima nagrade za postače, govori nam hadijska predaja u kojoj se kaže, u sehuru je bereket, ne ostavljajte ga, pa makar pijenjem gutljaja vode. Što se tiče iftara, lijepo se omrsiti hurmama ili vodom, a u našem kraju su i tradicionalna pića, kleka ili boza, te prilikom mršenja proučiti dovu. Allahu moj, u tvoje ime sam postio, u tebe vjerujem, u tebe se uzdam, iz tvog se obilja iftarim.